Vladan Vukosavljević, ministar kulture u vladi Srbije, tokom posete Matici Srpskoj naglasio je da je ona jedna od najznačajnijih ustanova kulture u Srbiji. On je naglasio da ministarstvo snažnu podršku pruža svim aktivnostima koje obavlja Matica Srpska. Ministarstvo kulture i informisanja svojim aktivnostima i finansijskom, ali ne samo finansijskom, nego i svakom drugom podrškom, pruža, je li naravno, dokaze u tome koliko mi vrednujemo značaj Matice Srpske. Da podsjetim, samo za posljednje tri godine, u 2016. mi smo odvojili za program i aktivnosti Matice Srpske 36 miliona dinara u 2016. U 2017. taj iznos je bio 45 miliona i u 2018. ovoj tekućoj godini taj iznos je 55 miliona. Nedavno je ovde bio u poseti predsednik Srbije Vučić, koji je pokrenuo inicijativu da se izašao u susret zahtevima i predlozima za vrlo složene i kapitalno važne projekte Matice Srpske u oblasti enciklopedistike i leksikografije, tako da će Matica dobiti dodatna sredstva ove godine od 150 miliona dinara za te projekte. Sekretar Matice Srpske Dragan Stanić rekao je da su materijalne nevolje sa kojima se Matica godinama suočavala stvar prošlosti. To nas sad obavezuje zaista da damo sve one rezultate koje je Matica dugo pripremala, a nisu mogli da vide svetlo dana. Ove godine će već biti ti rezultati sasvim vidljivi i mi ćemo onda moći da kažemo da je recimo enciklopedistika dobila jedan novi zamah. Ona je do sada tavorila nekako, mi smo između prethodne knjige, recimo Srpske enciklopedije, i sadašnje proći će 5 godina. A mi možemo sa našim kapacitetima da damo knjigu za recimo godinu i po dana. Međutim, samo umanjenjem finansiranja, umanjenjem onih godišnjih sredstava, mi smo taj korak izgubili i zato, evo, prosto zakašnjavamo, zbog čega iskreno žalimo. Sekretar je naglasio i da je izlaženje letopisa Matice Srpske obezbeđeno. Čak se i svake godine organizuje i okrugli sto.